Dom zdravlja Kučevo obratio se javnosti obaveštenjem za pacijente koje glasi: Poštovani građani opštine Kučevo, kako smo ranije najavili, od 1. novembra 2020. pregledi kod izabranog lekara u Domu zdravlja Kučevo se zakazuju. Zakazivanje se vrši putem telefona nacionalnog call centra 011 362 0000 i 012 852 108 svakog radnog dana od 8 do 20 časova. Doktori su kreirali termine tako da već od ponedeljka 26. oktobra možete zakazati vaš termin. Molimo sve građane da poštuju odluke Doma zdravlja Kučevo kao i preporuke epidemiološke procedure koje su donete u interesu svih nas. Zabranjeno je zadržavanje pacijenata u hodnicima, u ordinacijama može biti samo pacijent bez pratnje iz epidemioloških razloga i ograničenja broja osoba u zatvorenim prostorijama. Kako se epidemiološka situacija u zemlji naglo pogorša, a nailazi i period sezonskog gripa, još jednom molimo i apelujemo na sve građane da u cilju sprečavanja širenja zaraze poštuju mere i ponašaju društveno odgovorno.